الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد Zahvala pada Allahu subhanahu wa ta'ala i na kraju salavat i salam njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe te na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Allah subhanahu wa ta'ala je čovjeka stvorio od duše i tijela. I naredio mu da se brine i o duši i o tijelu. Kao što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio ahiret i dunjaluk, pa kaže u suri Al-Lejl u 13. ajetu: وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى. I doista nama pripada ahiret, onaj svijet, i ovaj prvi svijet. Također čovjek je dužan se brine i u ovome svijetu i u ahiretu. Kao što vidimo u samom ajetu, Allah prvo navodi ahiret, što nam govori da prioritet uvijek ima ahiret na dunjaluku. Ali čovjek ne smije zaboraviti dunjaluku. Zato nam Allah navodi primjer čovjeka koji se zvao Karun. I navodim Allah primjer njega u suri Kasas, kada je Karun sa svojim narodom živio i Allah mu podario što mu podario od bogatstva. Kao što stoji u Kur'anu, toliko da ključeve njegovih riznica nisu mogli ponijeti 10 osoba. Samo ključeve, a ne riznice, ne blago koje je imao. Ali njegov narod mu jedne prilike kaže, kao što to Kur'an prenosi nama, kažu mu: وَبْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ دَارَ الْآخِرَةِ. I traži onim što ti je Allah podario ahiret. On se obraća najbogatijem čovjeku u svom narodu, ekstremno bogatom čovjeku. I kažu mu: ono što ti je Allah podario od dunjaluka, iskoristi da tim zaslužiš ahiret. Jer ahiret je finalni cilj za koji mi svi radimo. I za onaj cilj za koji sve što ima trošimo i ulažemo. I dok je čovjek živ, treba nastojati da dunjalukom kojeg stekne, za kojeg se bori, za kojeg se trudi, da jedan od prioriteta tog njegovog dunjaluka bude da ga upotrijebi da bi dobio ahiret. Inače, taj dunjaluk će biti dokaz protiv njega. Jer njemu kažu: وَبْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ دَارَ الْآخِرَةِ. Traži onim što ti je Allah dao ahiret. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. I nemoj zaboraviti svoj udio na ovom svijetu. Znači, naša vjera nas ne uči da se posvijetimo dunjaluku 100%. Zanemarujući ahiret. Niti nas uči da se posvetimo ahiretu 100% zanemarujući dunjaluk. To su dvije krajnosti koje naša vjera ne odobrava. Naša vjera ne traži od nas da uđemo ovdje u džamiju, da izlazimo iz džamije nikada. Da volimo u džamiji i da stalno ibadetimo, da stalno zikrimo, da stalno učimo Kur'an, a da ne radimo za dunjaluk, da zanemarimo dunjaluk u potpunosti i da budemo socijalni slučaj. Naša vjera od nas to ne traži. U jednom hadisu poslanik alejhi selam kaže da čovjek ode da ispuni potrebu svog brata muslimana, ispunio je ili je ne ispunio je, bolje mu je nego da bude u džami i mojoj itikafu mjesec dana. Pazite, kada tvoja vjera, drugi od nje imaju koristi, kada ljepotu tvoje vjere osjete drugi, a ne samo ti, tada vjera dođe i dava svoj vrhunac.
kada ti si u stanju da pomogneš drugim ljudima, čovjek je došao kod Abdullaha ibn Abasa, jer je imao problem sa insanom od kojeg je posudio pare. Pa kad taj čovjek tražio da vrati dug jer je termin nastupio. I pita on gdje je Abdullah ibn Abbas. Kažu džani. Ode on kod Abdullah ibn Abbas. Kaže ima insan, traži mi pare. I ima hak, ima pravo, pravo je čovjek, ali ja nemam da vratim. Možeš li da zamoliti da malo mi produži rok? Tebe neće odjeti. Znači, učini mi se fart. Kaže Abdullah ibn Abbas, mogu. Idemo, kaže do njega. Kaže mu čovjek, ali... Abdullah, ti si u džami i ti kafu. Doći do njega ovdje. Ne. Pa kaže, onaj koji je nam je propisao itikaf, nam je u isto vrijeme rekao da je da ja odim s tobom, bolje da budem itikaf. Samo ti stavno kaže, kreni, ne možete ti primiti. I ovdje je stanio zbog instana da se zaodme, pa reka. Kada čovjek razumije prioritete u svojoj vjeri, kada sve poreda kako treba, onda njegova vjera bude i privlačna ljudima, i on sam u njoj uživa, i lagano postigne cilj, a cilj svakog vjernika je Allahu zadovoljstvo. Ja sam davno govorio u Bosni o jednoj skali prioriteta koju moraš imati u svojoj glavi uvijek kada neko djelo radiš. Da znaš gdje je to djelo na toj skali. Pa, na primjer, farzovi su broj jedan i kod ženska i kod muška. Kod oženjenoga ili udate ženi, farzovi, ali prema Allahu, ne može ništa prije toga doći. Ni roditelji, ni muž, ni djeca, ni posao, ništa ne može prije farza biti. To je Allahovo pravo koje mi moramo, to je broj jedan. Broj dva su roditelji. I kod muškarca, i kod žene dok se ne uda. Broj dva su roditelji. Kod muškarca čita njegov život. Kod žene dok se ne uda. Jer kad se uda, njen muž postaje broj dva. A roditelji idu na broj tri. Muž je rođeni reći od njenih roditelja. Kaže poslanik alejhi selam, ne može žena postići, dostići zadovoljstvo svog gospodara dok ne dostigne zadovoljstvo svog muža. Jer je šerijat stavio pokornost mužu na visok stepen. To je vjera. I ako žena želi uraditi dobro djelo, dat će prednost usluzi, hizmetu mužu nad zikrom, nad učenjem Kur'ana, nad nafilama. Čak i u hadisu Buhari, poslanik alejhi selam zabranjuje i kaže ne smije žena postiti na filu, a muž je kod kuće osim s njegovom dozvolom. Njegova potreba koju ima kod svoje žene je važnija od nafile prema Allahu. Nekako to gleda sa strane kada imate ljudi zikri, ibadeti, ali zanemarila muža. Imate čovjeka koji zikri i vadi za nemalio porodicu, za nemalio roditelje. Ti njega vidiš, ne ispušta kuda ne zvuk. Ali odmah su roditeljima loš. Taj čovjek je pogrešno shvatio svoje prioritete. Šta god on zaradi učenje Kur'ana, ne može oprati njegove grijehe prema njegovim roditeljima. U minusu 100%. Nemoguće, moraš prvo uraditi, znači to isto bilo sad da ja kažem tebi, da čovjek kada na fila namaza neće farza. Može li on nagledati na filama vrijednost farza? Nikada. Da ne kada na ova četiri kjata, ovdje smo mi kada sada ovdje. I da kanja sve do jacije na filu, nije to vrijedno koliko je vrijedno ona četiri kjata farza koja smo kada snimamo. I to je tako. Poslanik kada je sada kod svoje žene bio, izlazi iz kuće, a ona zikri. Zikri. Otišao poslanik kada je sada došao blizu, podne se vratio, ona i dalje zikri. Kaže poslanik kada je sada, jesi li to na istom mjestu na kojem sam te ostavio kad sam otišao? Kaže ona, jesam. I radi što si radio kad sam te ostavio? Sve to.
Kaže poslanik Islam, znam zikr, da ga kažeš tri puta, bolje je od svega što ti govora to satima tu, što ste zikra to satima. Subhanallah wa bihamdihi, adada halbihi, uredba nefsihi, uzinete ašihi, umirade kelimatihi. Vidite mi se. To kada tri put kažeš, bolje je nego sve što si ti to zikrila. Toliko je vrijednost tog zikra kod Allaha. Kao što je vrijednost od farza kod Allaha tolika, da ovi studenti ne mogu to nadomjestiti. Ne mogu to nadomjestiti. Da kažem, onako, slikovito, sunneti su fasada na kući. Ti ako nemaš kući, ti ćeš fasadu postaviti. Tvoja kuća ruši sada. Nemaš prozor, nemaš ništa, nemaš prozor, sve srušeno. Nemaš vode, nemaš ikindije, nemaš... I ti se osjećaš da daraš fasadu. Kakva fasada, brate, pusti fasadu, imaš ti prioriteta. Nekada ljudi se posvijete, to je naša tematika, ovog druženja, posvijete se vjeri. I onda ti je propisa vjeri, ali nesvjesno zanemaruju puno bitnije propise i na taj način su, da kažem, u minusu. Ne mogu da postignu željeni cilj. Da se vratimo naš početak i uvod. Karun, kao čovjek koji ima donjalog u rukama. Kaže mu, njegov narod, nemoj zaboraviti donjalog, uživajte na donjalogu. Normalno, kao svaki bogat insan, i Karun izašao među svoj narod, u svoj raskoši. Pa kaže Allah, fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Izašao je među svoj narod, u svoj raskoši. I ljudi se podijeli na dvije skupine. Automatski, kad smo vidjeli kako je zašao, odmah se podijeli dvije skupine. Prva skupina ljudi, kada je vidjela Karuna, kažu ja lejte lena mislema utije Karun, inne uledu halzima lim, da Bog da mi imamo ovo što ima Karun, to je pravi sveslik. Pazi, čovjek vidi paštinu, vidi dunjalu i divi se njemu. Druga skupina ljudi, zato je Allah kaže وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ i rekuše oni koji su imali znanje, kojima je dato znanje. وَيْلَكُمْ šta vam je? ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرُ لِمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا Allahova nagrada koja vjernika očekuje na ahiretu, a i na dunjalku slasti ibadeta je bolja od ovoga što se vi divite. Kaže وَمَا يُلَقَّاهَا وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ A tu nagradu ne mogu ostvariti osim strpljivi. Da bi čovjek dostigao cilj, neminovano je sabr. Neminovano je sabr. Mi ćemo govoriti primjer Ibrahima, ali jeste nam u narednim predavanjima. Kroz njegovu ličnost se dotaći određenih svojstava koji Ibrahima, ali jeste imao jedno od tih svojstava je sabr. Kada čitate Kur'an, kada dođete do nekog mjesta gdje Allah nekoga hvali ili nekoga kudi, stanite kod tog mjesta i vidite zašto Allah neko hvali ili zašto Allah neko kudi. Jer to je poenta i poruka koju mi treba da uzmemo iz tih ajeta. Ako Allah hvali vjernike, poslanike, vidi zašto ih hvali. Jer su oni kod Allaha na tom stepenu zbog dijela koje su radili, ne zbog to što se rodilo u određenom mjestu i određenom vremenu. To ima bezvijesti. Mi, da smo se rodili u doba poslanika, kakav bi naš stav bio po pitanju dave poslanika veselam u jednom malom okruženju i medijskoj hajki i tiraniji protiv poslanika veselam. Zato u Mekki u svih 12-13 godina dave poslanika veselam samo 150 ljudi primilo islam. Po nekim izvorećama 150 ljudi. Po prosjeku mjesečno jedan. A da je bio poslanik. Su uslovi teški. Uslovi teški. A poslanik da je selam poslao Mustafa ibn Umaira par godina prije hidžre i više ljudi primilo Medini za par godina nego Mekki za 13. Nije Musa bolji da je poslanika, nego imao bolje okolinu, bolju sredinu, bolje okolnosti. Ljudi željeli vjerovati. To su to da borbe ti vjeri. Zato islam ne zna kako bi se postavio. Zato se mi divimo da ashabima, jer su u tim momentima zaslužili da im Allah kaže radi Allahu anhu. A to nije lako.
Na najtežim momentima staneš na pravu stranu i podržiš istinu. A sve oko tebe protiv istine. Najlakše se prikloniti nekom drugom. Kao što rekao u uvodu, Allah nas stvorio i od duše tijela. Dao nam obavezu, brigu, da vodimo brigu o duši i tijelu. Mi ovdje kad smo došli ovo neki dan, jučer, divimo se nekim običajima vašeg svog naroda koji živi u ovoj zemlji. Kako vode brigu o zdravlju. Pa vidite da su dede 80 godina bolje od godine nego ja, sa 40 godina. Ljudi trče, vodaju. Proteći dede 80 godina ne mogu ja pratiti, ja da proteći za njima, ali se 5 minuta dostao. Ali briga o zdravlju je na zdravljeno gledalo stvarno. Ali gdje je briga o duši? I čemu dati prioritet? Čemu da vijednik da prioritet? Niko ne kaže, zanemari sebe, nemoj se paziti ni kakva ti je frizura, nemoj se ni šišat, nemoj se ni kupat, nemoj ništa, ni šminka, ni uređivati, ništa. A nemoj u tome pretjerivati, nemoj da to bude tvoja obsesija. I da u tome provodiš većinu svog vremena. Moraš uvijek imati ahiret ispred toga. Moraš imati dušu koja te vodi do ahireta ispred toga. Rekao sam u suri Al-Lejl, Allah subhanahu wa ta'ala govori o dva primjera. Suri Al-Lejl, Allah govori dva primjera. Prvi primjer o kojem Allah govori i počinje suru, da kažem sami uvod u suri, Allah se zaklinje pa kaže وَلَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى إِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى. Ja ću vam sad praktično pokušati, da kažem, pokazati kako dati prednost, kako nas Kur'an uči, čemu da damo prednost, šta je naš prioritet u našim životima. Kaže Allah, tako mi noći kada tmina razaste i dana kada svane i onoga koji je muško i žensko stvara, vaš trud je zaista različit. Čekaj se Allah zaklinje noću, pa se zaklinje danim, pa se zaklinje čovjekom i onim koji je stvorio čovjeka, muško i žensko. Noć i dan su suprotnosti, muško i žensko su suprotnosti. Allah se zaklinje suprotnim stvarima, da bi na kraju rekao u četvrtom ajetu inna sa'yakum lashatta, doista je vaš trud različit. Kao što su muško i žensko različiti, kao što su dan i noć različiti, tako je i djela su ljudi različita. Da vam navodi dva primjera, čovjek koji radi dobra djela i čovjek koji radi loša djela. Pa kaže fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Pa kaže onome koji udjeljuje i bude bogobojazan. I ono najljepše smatra istinitim, njemu ćemo laganim učiniti put ka džennetu. To je prvi čovjek. Allah opisuje njega, kaže a onaj koji daje, fa ima men a'pa. Zagod a'pa u orpskom jeziku dolazi sa dva objekta. Zagod a'pa u orpskom jeziku dolazi sa dva objekta. U Kur'anu se nekada navodi sa dva objekta, sa jednim objektom i bez objekta, uopšte. Kao što je slučaj ovdje, nema objekta, nema ruka. Onaj prozorijalski jezik, on zna da on mora odrediti te objekte koje nedostaju ovdje. On slučaj da oba objekta mora odrediti. I značenje ajeta je nepotpuno da preodredi objekte, to glagol. Pa bi prevod precizan bio, pa onaj koji daje svoj imetak siromasima, ovaj dodatak svoj imetak siromasima se podrazumijeva, jer to su dva objekta koje ja moram odrediti da bi ajet bio potpun. Jer nije bitno samo dati, nego je bitno dati onom najpotrebnijem, a nas vjera stano uči i kome da dajemo. Svako malo stranica, miskin, jetim, onaj koji traži, miskin, jetim, onaj koji traži, tako da. Pa u sure Al-Kahfi koji čitamo u namazu, Allah kaže, jesi li vidio onoga koji negira sudnji dan, poriče sudnji dan. Ko je ta čovjek? Kaže se dalje, kelevi je dobro je tim, to je onaj koji grubo odbija od tebe siroče. Ola je hudu ala ta'ami ili miskini, ne postiče da se siromasi hrane. Te osobine ne bi naumpale čovjeku kad bi mi govorili o insanu koji ne gira sudnji dan.
Da su to stabilnije stane pa negira sudnji dan i poriče sudnji dan. Ali, kada insan udijeli miskinu jedinimu, zašto je to veličanstveno djelo? Šta mislite? Zašto je veličanstveno da čovjek udijeli miskinu jedinimu i onom koju potrebe? Zašto Allah to potencira? Zato što od njih nema nikakve koriste. Za uzvrat. Ti kad daš nekom miskinu, hediju, on tebi u životu ne može valjati. On će miskinu. A kad daš hediju gradonačelniku, svom šefu, nekome koje na nekoj poziciji, kaj, dadi mu, znaš kako nas narod kaže, on doktoru dadi hediju, može zatrebati. A taj miskinu, on ti ne može zatrebati. Šta ti onda treba? Čovjek niski. Jetim. Nema jake pozicije u gradu, u društvu. Zato je pomaganje njima iskreno. Jer nema od njih nikakve pod usluge. Zato Allah kaže sudi insan o jednoj skupini vjernika koje Allah hvali pa kaže da su oni hranili miskine. Kaže Allah yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. I oni kaže hrane, dijele hranu. Iako oni vole i trebaju je. Miskinu, jetimu i zarobljeniku. I govori innama nut'imukum li wajhi Allah. Mi vas hranimo Allahu lica radi. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Ne želimo od vas naknadu niti zahvalu. A koliko je to iskreno? Da nekomu dijeliješ nešto i kažeš mu, ne želim od tebe ništa. Nemoj me zahvaljivati, nemoj me vraćati ovo djelo. Znači, ovo ja radim, Allaha radi i ne želim ništa za ozad. Na kraju ovog prvog predavanja ću vam citirati jedan hadis. Napomenutim ako zaboravim, taj hadis je, da kažem, skoro sam ga pročitao i skoro sam da kažem, na njega naišao. Čovjek nekada tako bitne stvari ne sazna, ali taj hadis će se vidjeti njegovu vrijednost na kraju predavanja, ono pomenite me, da u tom kontekstu kažem koliko je taj hadis, da kažem, bitan na ovu temu. Zatim Allah kaže onaj koji udjeli, pa svoj metak, ne tuži imetak, svoj. Onom koje je potrebno, kaže Allah, i vjeruje, potvrđuje istinitost i očekujući nagradu od Allaha, istinitost dženeta, džehennema, la ilaha illallah, sve što govorim, festira, kaže Allah, feseno je siru uli ljusra, mi ćemo mu put koji vodi ka dženetu olakšati. Kaže Allah, on nam embehile, ostavana, okjetere bi husna, feseno je siru uli ljusra, a onome koji je škrt i osjeća se neovisnim. I ono najvažnije, najljepše poriče, negira, smatra važnim, kaže njemu ćemo put ka džehennemu olakšati. Čovjek radi na ovom svijetu i Allah mu, zbog dobrih djela koje radi, on olakšava druga velika dobra djela. I ide iz dobrog djela u dobro djelo. Dok insan možda krene sa haramima malim, pa je veći, otvaram se s vama haram za haramom i pada u iskušenje veće i veće i aj ne osjeća. Nekada insan dođe u musibetu, pita šta mi je, kako da se iscupam iz ovoga, pa šta si radio? Uzeo par kredita u stomaku, otvorio sebi rat i kažeš ne znam šta mi je, ne ide me nešto. Problemi u porodici, problemi ovdje, problemi. Mora te biti problem kad si ti tako sebi napravio musibet. Zatim nam Allah kaže ovaj ajet, sam citirao ja na početku, skočio par ajeta. Kaže, o inne lel ahirete vol gula i doista nama pripada ahiretu dunjaluk. Bez obzira šta čovjek želi od dunjaluk ili ahiret, mora znati i vjerovati i čustiti da je oboje u Allaho i rukama. I ulazak u dženet, kao i uspjeh i postizanje do naloga Allaha. Kada Allah konstatirao tu činjenicu, da njemu pripada ahiret i nalog, onda kaže فَأَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَرَضَا zato vas ja opominjem razbuktavom vatrom. Kada je naveo do naloga i ahiret,
Allah zanemaruje dunjaluk jer nebitan. I ostatak sure govori samo o ahiretu. Jer ko obje stvari Allah kaže pripada meni dunjaluku i ahiretu. Ali do kraja sure Allah govori samo o ahiretu. Zanemarujući dunjaluk, kaže fe'en dertukum, ja vas opominjem, kaže Allah. Kada se u arapskom jeziku koristi zamjenica, lična zamjenica, to pojačava značenje. Kad čovjek vidi da mu neko kaže, ovdje je zabranjeno onaj roštiljat. Zabranjeno. Ko je zabranio? Vidi, kad dođeš, kažeš mu, vidi kada načelnik se zabranio roštiljat. A prodonošao zabranio, nisam znao. I kad dođe kada dođe, kaže, ja sam se zabranio roštiljat. Ko je najjači? Vidi čovjeka pred tobom, kaže ti, ja sam zabranio roštiljat. Pa, ovo je najjači oblik. Da on lično si zabrani. Allah kaže, ja vas upozoravam na razlog pravdova. La yaslaha illa al-ashqa, u kojoj će ući samo nesretnik. Alladhi kadzaba wa tawalla, onaj koji bude poricao i glavu opetao. Wa sayujannabuha al-atqa, i od vatre će biti spašen. Neće se on spasiti. Ne može biti spasan. Jesi ti možda spasen? Mi možemo biti spašeni od žene. A sam se svojim djelima ne možeš spasiti. Uvijek moraš, bez obzira kako se ti djela, znati da u žene ne možeš ući. Znači, džehennema se spasiti bez Allahovilosti. Ovdje kaže Allah, kaže, u džehennem će ući onaj nesretnik. On će ući, on to htio, on je to radio. Ali od džehennema se ne može spasiti osim onaj koga Allah spasi. Kaže, ovo se i u džen nebu el etka, bit će spašen onaj najbogobojazniji čovjek. Elel juti malehu je dezeka, koji daje svoj imetak čisti se od grijeha. U Fesir navode da je ovaj ajet objavljen povodom ovog vefa. Kaže Allah, oma li ehadin indahu, min ni'metin tujza. Kaže, niko kod tog čovjeka koji daje svoj imetak, nema, nije mu radio nešto, zadužio ga nešto da sam morao dužiti. Ta instant koji udjeljuje, ne udjeljuje zato što mu neko valjao, nego on nema, nije dužan nikom ništa čini. Nastupa me hadis, kad sam rekao da me napomenete, ali ja sam se sam sjetio tog hadisa. Hadis kod mama Tirmizi ibn Mađe i mama Ahmeda, vjerodostojni rivajet, koji je Šejh Albani ocijenio svojim vjerodostojnim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ma li ehadin indana jedun, illa wa kad kafejna. Kaže, nema niko od vas, on govori za sahabe, poslanike sallallahu alejhi ve selleme, nema niko od vas da mi je učinio neku uslugu, a da mu ja nisam tu uslugu vratio. Poslanike sallallahu alejhi ve selleme sahabima kaže, niko od vas mi nije učinio uslugu, a da mu ja se nisam odužio. Zatim kaže, ma hala eba vekri, osim Bekra. Fa inne lehu indana jedun yukafi'uhu Allahu yawm bihi yawm al-qiyama. Kaže, on ima kod mene zasluga. Allah će ga nagraditi sa njim na sudnjem danu. U drugoj rivajet stoji, ja mu to ne mogu na dunjalu se odlužiti. Osim, kaže Ebu Bekr, on kod mene ima zasluga, ja mu se ne mogu odužiti na ovom svijetu, molim Allaha da mu se oduži za njih na sudnjem danu. Zatim kaže poslanik, ničiji imetak mi nije bio od koristi, ni blizu, kao imetak je uvek. I da uzimam sebi nekoga za prisnog prijatelja, uzeo bi sebe u Bekra, ali ja sam Allahov prisni prijatelj. U drugom rivajetu stoji da je kada je rekao poslanik alejhi selam, i ničiji imetak mi nije bio od koristi kao imetak Ebu Bekra. Pazite, nije u koristi poslanika alejhi selam, u koristi vjeri.
u korist islama. Kaže da je Bubekr zaplakao. I rekao, hel ene wa mali illa leke, ja Rasulullah. Da li ja i moj metak pripadamo ikom drugom do tebi, Allaho poslaniče? Da li smo ja i moj metak ikom drugom na raspolaganju do tebi, Allaho poslaniče? Pazite. Zamislite da čovjek doživi stepen da mu poslanik prizna dok je živ da mu se ne može odužiti. Da je zadužio vjeru našu, danas, naš islam, naš šerijat, jedan čovjek koji nije poslanik, do te mjere da mu poslanik kaže ja sve tebi ne mogu odužiti, da se da islam uradi. Zato se postavlja pitanje čovjek, ja sam čuo hadis, me ovaj hadis ocenirao. Kaže čovjek sebi, šta sam ja uradio? Gdje je moja pozicija u rečenici? Šta sam ja u toj rečenici? Jesam vernik? Jesam objekat, subjekat? Ima me igdje u rečenici? Jesam zarez kakav? Šta sam ja u rečenici? Koja je moja pozicija? Šta sam ja uradio za islam? Kada bi čovjek pokušao sebe da ocijeni, svoju poziciju da ocijeni, vidio bi da je puno svoje snage potrošio u besposličanske rasprave. Sve to bile političke teme, dunjaločke teme, biznis neki kada, sve to je nebitno. Na što ljudi troši energiju? Kada izbori nastupe, vjernici, evo sada nisu izbori, Allaha mi neki vjernici sada troši toliko energije dnevno koliko mjesec su troši na Allahovom putu. Radi političkih ciljeva nekih stranaka i njovih interesa. To je žalostno vidjeti vjernika toliki trud da ulaže, a nije za hiret, nego za dnjavnog. Za dnjavnog. Sad to istan kada, u što sam potrošio svoj metak? U što sam potrošio svoj život? Sad kad ću presrzi. Šta go radi? Ja sam neki dan. Prije dolaska ovdje, ona je bio u svom selu. I u selu sam se susrao sa jednim insanom koji je zaradio penziju ovdje u Švedskoj, u Göteborgu. Moj zemljak, što se kaže, iz mog sela. Čovjek koji je, kad dođe u selo, samo džamija, ezan, džamija, nema tu dva, tri čovjeka sa efendijom. Eto, puno ljudi, maslav je to džema. On je bio tu proći ezan, u jezini, bude u džamiji. Ja ga vidim prije mjesec dana u džamiji i pitam ga šta ima da pojde u Švedsku. I ja ću, kaže, uskoro treba žena da me dođe, pa smo se zajedno vratiti, tako nekakve planove imao. I doživi neki dan, prije 7 dana, obiđu, doživi se srni udar u kosti. I preseli se 2-3 dana. Padne u komu. Utuzni mu rade operaciju, 4-5 stentova mu grade i tako dalje, ali nije preživio. Kad je došao sebi iz kome, kaže, pitao, kaže, koliko sati? Kad nisam kada došao. Nisam kada došao. Hoće li gleda akšan čovjeka? Ja došao iz kome, probudio se doktori, onaj, nismo se probuditi, ušte nisam probuditi. A pa se brigi o namazu. Da insan u zadnjih momentima svoje svijesti, kao naš poslanik, vodi brigu o namazu. Jesam klanjao, nisam klanjao, šta me od namaza, pošto ne znam da je pošla 2-3 dana, ba. Nije od toga ne svijesta. Ali vidio, ne mu da mu ostala tamo kad ga je pogodilo, da je klanio u Hindiju, da bode, akšan kad nisam klanio. Insan treba da gleda šta su njegovi prioriteti u životu. Da poreda stvari sebi, da vidi šta je on i šta radi i može li poboljšati svoje stanje u ostatku vremena koje ima prije nego što preseli s ovog svijeta. Ne bi nam da čovjek poreda prioritete na pravi način, da bi iskoristio svoje vrijeme i svoj život i svoj imetak i sve što mu Allah podario, da bi radio za život. Pogotovo ljudi koji su prešli 40. godinu života. 40. godina života je mjerilo. Pazite, ovo je put koji vodi ka dunjalu. Ima skretnica ovdje za hiret. Desno. Skreće za hiret. I ti voziš, imaš 20 godina, voziš, kad nije imen, nije da skrenem ovo za hiret. I ako skreneš, nije pogriješio.
To bi bio najsmiješnije. A mi ispijemo. 30 godina doživio. I opet prolazimo kad iskrenite, gdje sam Ahiret više. Aj maca, da još, da se posjeti samo Ahiretu, ima još put za Dunjalu, da se ostvari ciljeva. 40 godina, pazi, tu moraš primiti. Iako se ja znam da se, ja imam 40 godina, osjećam se mlado. I znam da imam 60 godina, da osjećam mlado. Mi neki dan da ovdje raspravljam god vas. Kad sam imao 20 godina, kad mi neko kaže, da vaš u 40 godina, kad im će turu. 40 godina, će turu čovjek. Znam 40 godina ja. Kako ću turum, pa mlad čovjek, pa... Ovi još 60 su ću turumi. A imam pribojavanje, kad budemo 60, da ću imati taj osjećaj da su ne 80 ću turumi. Jer ću vidjeti ko mlad. I da neću pripremiti se za hiret. Jer ću stalno misliti da još ima, još sam nam mlad, vidim je ovo hrabu. Ovaj čovjek se preseli, ovaj Osman iz Geteborga. Allah mi bi bio zdravi možda od mene. Kako bi išlo. Nikakvi znak ko čovjek nije imao. Imao koji je svaki možda čovjek. Ali normalno bio vitak. Vidiš kako zdravica. Kraj. Kraj. Ali zašto gledaj kažem 40 godina? Zato što u ajetu 15. majetu u Ahqaf stoji da insan koji dostigne 40 godina treba da uči sljedeću dobu. Ta doba ima 4 ili 5 rešenica u sebi. Sve su vjerove za hirat. Kaže prva, rabbi, kažeš, hatta i da belega je šutehu, o belega je da ine se ne sem kvala. Pa kada čovjek dostivi, doživi svoj zrelost i doživi 40 godina, treba da kaže, rabbi, gospodar moj, euzi'ani en eškure ni'mete kellezi en amte alejje wa ala walidejje. Podari mi da ti zahvalim na blagodatima koji su ukazao meni i mojim roditeljima. I kod čovjek kad odlazi sa dunjalka, da se zahvali, ja kod niko dva dana odkada vas nagradi, na svemu što ste onaj, podarili, nas ugostili, to odlazi čovjek. Na odlazi se zahvališ na ono što ti neko podari. Kaže, gospodar moj, daj da ti zahvalim na ono što dao meni i mojim roditeljima. Jer mi smo uživali velike koje blagodat, kad nismo bili svjesni poslije blagodat te. Zato što dao to roditeljima. Pa onaj koji čiji roditelj danas bogat, on se lijepo i oblači, i markira da se oblači, kalpeto se oblači, kalpeto jede, dok onaj čiji roditelj nosi sramašnju, se sramašnije i oblači, skudnije, jedi onaj, skromnije, tako da. Sve blagodat koji ste uživao, Allah da odnoju rodite. Kaže, ova druga stvar, ova ne amele svali man per Allah, i da radim dobro, s kojim ćeš ti zadovoljan. Kako dobro? Neko biznis neki, jel? Nije ba, to da Allah bude zadovoljan sa djelima koja su zahiret. Van dana da svaljam te, pa ko asle hrifi i dorbijeti i popravi mi stanje mog potomstva. Jer kad čovjek ode iz ovog svijeta, oni mogu da mu valjaju da mu kakav se rak urade. I treba čovjek da dobi. Mi je danas teško isplati. Naša djeta nas ne sluša da smo živi. A mi se radom da će nas slušati kada dobrojimo. To su nerealne opcije. Ali to, treba čovjek da dobi i treba čovjek da radi s tim ljudima, s tom djecom. Da ih uči i mjestu roditelja, i poštovanju roditelja, da ih odgaja, a ne da ih ugađa. Da se sjeti roditelja, zamislite vi, ja sam njima rekao jučer, ovako neke šale, da kažem, ona smišlja. Pa u jednoj šali kažem, živjeli Bošnjak i Bošnjakinja i troje djece. Ustali ujutro za doručak i kaže ovaj Bošnjak, mogli smo doručkovati. Kaže, žena, jesmo bogati. Ja ću napraviti doručak, a vi kupite ljepe. Kaže, taj babo Bošnjak, to troje djece ima. Kaže, djeco, ko će nam kupiti ljepe? Kad li troje usta blaska, babo, ja ću, babo, ja ću. Nema, ovo je šala. On je ravno. Kad babo postaje pitanje, onda ide, ne, što uvijek ja, nek ide on, pa ne ovaj, babo, jer nismo biš volje za apetitom, i za životom, i za dunjalukom, jer više nemaš volje vidiš. A prodavnica je samo 20 metara sa liftom siđe dole, uzme i vrati se. Ne vidi on sada ako prije na vodu da ode, 5 km da ne smiješ vode, razumiješ, na ramenima i lovu. Kakva ta vremena, pa stopit pa ti umro živi. I odvrati. Da mora on 5 km da ide te donese nešto. Zaboravi pa. I onda kaže, ja se nadam kad veseli da će ovi o meni. Ej, ba, ti nešto te nahrali, ti živi.
treba čovjek raditi sa djecom da bi mogao očekivati i moliti Allah da mu popravi stanje porodice. Kaže, inni tubtu ilejke, četvrta stvar. Ja ti se karim. Kaže, čim te ovako? Što si bliže ahiretu, samo udri po te obje. Nema više. Nekad vidiš čovjeka ako ima 60 godina, kaže, imam, kaže, ekstra biznis ideje. 70 godina je ekstra biznis ideje. Kad se skrijeli za ovo zbjeti za ahiret? Kad? Kaže, ja sam musliman, ja sam te pokoran. Kao da kaže, gospoda moj pokaj, primi moje pokajanje, ja sam ti pokoran. To je jedno kao dijelo, onaj, za šefat. Dakle, prvo predavanje, kažem, kazivanje koje mi je ispričao moj profesor iz Kuvajta, prije par godina bio u Bosni, on je dugogodišnji efendija u džami. I kaže, do džamije ima kuća jedan bogataš. Dođe na Bajram, kaže, ako dođe na džumu, tu, ako džuma, a Bajram dođe. Ko našao ne tu? I kaže, ja da ga znam, selamim ga i tako, ali ne ide čovjek u džamiju, ne gleda, redovno. Kaže, jednog kada vremena dođe, kaže, on dolazi prije mezina. Oko je ne znam, ti u 12 i kamen 12-20, nije odmah i kamen. Dođe mezini počne jednom 12, čeka se 20, da se nam dokupi, pa 12-20 kamen. Kažu, dođe prije mezina, dođe do 12. Ima otvori se džamije, oni čistače, što državi džamije. Dođe vam prije mezina, kaže, svjetni klan zlade kjarda, sjedi u džami, kaže, zan, kada sunete, uči Kur'an, dobi, kada fazove, kaže, sunete, zati izlade, prvi dođe. A kada gledam čovjeka, kaže, šutna situacija, ali kada nekada, kaže, koga, na hajru čovjek. Pusti ovaj, kada toko, jedan predmet, prvi mjesec dana, kaže, ja ga posle uzmem, kada ga pitam, kaže, šta čemu to vidim, on kaže, ozbiljan, kaže, men drago. Kaže, ja, kaže, šta je bilo? Kaže, on meni, kaže, znaš ti mu babu? Onako kaže ono, i znam i ne znam, čuo sam za njega. Kako je babo bio, kaže, ekstra bogat čovjek. Kada je preselio, ostavio je, kaže, ogromni imetak. Meni i moje braće. Mi smo si, kaže, pokrenuli biznes i postali se milioneri. Od imetka koji je babo ostavio. Kaže, ja sam kad sjeo i razmišljao. Znaš li ti šta sam ja svom babi, kaže, od hajrata uradio, od onih para što mi je ostavio za miliona? Pa ne znam, znači. No ništa nisam pratio. Ništa. I onda sam kada je skontao jednu stvar. Da kad ja preselim i ostaje moje milijone, ovi mojim će meni uraditi ništa. I onda sam ja došao rekao sebi, neće tako biti, kaže. Idem ja popati svoje stanje. Pokajat se, džamija, namaz i svaki mjesec plekat meni babi. Pravim kada je školu u selu, ovdje za sebe od drugom babi. Pravim džamiju tam sebi kada je vam babi. Ode bunar meni, ode tam babi. Kaže, šta djeci, ostane, ja za sebe kao moram raditi, Ja vidim, kaže, kakva je situacija, kakva su konoči, oni čekaju da ja ode da vam to podijelim. Zato insan treba da radi za sebe, ne živi u željama i obmanama i iluzijama, misleći da se drugi za njega radi, njemu žele da radi. A on dok je bio živ, nije radio. Molim Allah, subhanahu wa ta'ala, da nam popravi naše stanje, oprosti naše grijehe i ove dobre. Subhanak Allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.